Svake godine studenti Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta pripremaju raskošan repertoar za bijeljinsku publiku. Tradicionalni novogodišnji koncert je nešto na što su građani navikli. Što se tiče samog programa, bijeljinska publika će imati priliku da čuje kompozicije Handla, zatim Haydna, Piazzolle, Angelisa, Terega, Gardela i ostalih u izvođenju studenta Akademije umjetnosti i to sa odsjeka klavir, harmonika, gitara, violina, solo pjevanje kao i kamerni hor Akademije umjetnosti Slobomir P. Univerziteta. Sve što će nam studenti pokazati sutra, to je u sklopu njihovih programa, odnosno programa vezano za ispit, vezano za kolokvijum, zatim repertoar za takmičenja, tako da će oni svakako, to što budu sutra prikazali bijeljinskom publici, to će biti premijerno, da kažem tako, izvedeno pred kolokvijume koji ih očekuju za koji dan, i to je zaista i studentima od velikog značaja kako bi prosto se lakše orijentisali na tom umjetničkom putu, jer djela u stvari najbolje sazrijevaju na sceni. Dekan Akademije umjetnosti dodaje da bijeljinsku publiku obožava jer je željna umjetnosti i zna da uživa u njoj. Još nam je želja jedna ostala i mislim da bi time zaista doprinijeli razvoju te muzičke umjetnosti, a mislim da je već planirana kupovina koncertnog klavira u Kulturnom centru. 2012. godina za Akademiju umjetnosti je bila uspješna, što ne znači da nije mogla biti i bolja, ali obilježilo je dosta dobre muzike. Organizovali smo i par humanitarnih koncerata, zatim izložbe u Doboju, u Bijeljini, predstave, skoro je bila zaista sjajna predstava naših studenata odsjeka za glumu. Zatim takmičenja gdje su naši studenti zaista pokazali koliko znaju, koliko mogu, osvojene prve nagrade na takmičenju Akordeon Art u Sarajevu, gdje naš student Mladen Vukmir osvojio prvu nagradu, zatim naš Uroš Janičević, gitarista mladi, također prvu nagradu. Tako da mi očekujemo da će biti, mislim, u stvari time pokazujemo da je znanje i kvalitet znanja upravo na našem univerzitetu, jer zaista se trudimo da im obezbijedimo sjajne uslove, da uče od najboljih, tako da rezultati zaista ne zaostaju. Ono na što je ova akademija posebno ponosna je rad na Tempus projektu koji se odnosi na uvođenje interdisciplinarnosti u muzičke studije u zemljama Zapadnog Balkana u skladu sa evropskim standardima. Znači, mi smo reformisali novi studijski program, muzička teorija i pedagogija, tako da od sljedeće godine krećemo i u njegovu realizaciju. Znači, pored, sad što sam spomenula, Slobomir takmičenja, to nam je zaista ponos, to mogu da kažem. Akademija umjetnosti se posebno trudi da talentovane mlade ljude podrži na odabranom putu. Na svakoj godini, znači, postoji par zaista izuzetno talentovanih mladih ljudi i mi se zaista trudimo da ih podržimo u njihovim namjerama, znači, primetimo neki talent, znači, omogućavamo im stalno nastupe, upravo da mogu da se lakše orijentišu, šaljemo ih na takmičenja, zaista stojimo iza njih i podržavamo ih u tom svom poslu koji rade sjajno. I za 2013. godinu Akademija ima velike planove i još jednom, kao dobar uvod u narednu godinu, poziva sve ljubitelje muzike na tradicionalni novogodišnji koncert. Šta vas sutra o 19 časova očekuje u Centru za kulturu, možete naslutiti iz sljedećeg dijela repertoara.